والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Dragi poštovana braćo i cijenjeni sestre, u večerašnjem kraćem obraćanju pred Ferali namaz sjetit ćemo se i obraditi iz teme o dovi ili o dovama, a to je koji su to odabrani momenti, odabrani sahati, odabrano vrijeme kada bi u kome bi vjernik trebao da čini dovu ili koja su to vremena u kojima se dova prima. Ovo neka imamo stalno na umu, nije to kad kome naupadne da digne ruke i kaže moj gospodar, daj mi tu i tu. Iz primjera poslanika, ne sam pejgambera Muhammeda ali i salatu wasalam i drugih poslanika, saznajemo da su i oni, kada bi imali neku potrebu, kada bi trebalo nešto, govorili se estagfiru, čim ćemo istikvar, čim ćemo dovu, i onda bi pripremali uglavnom u tom određenom vremenu. I nije loše poznavati ova vremena, možda nešto zapamtimo od toga. Odabrani sahati u kojima se dova prima. Pod broj 1, po saglasnosti svih učenjaka, uglavnom stoji da je Lejletul Kadr, noć kadarska, noć kadr, da je to vrijeme kada se prima dova, s tim da malo za Lejletul Kadr je nezgodna situacija što se ne zna baš kada je. Može biti 27. noć, a može i ne biti, jer tako mi to svakog Ramazana šerifa podsjetimo se na to. Ali eto, kad bi neko ko potrefi Lejletul Kadr, dova će mu biti primljena. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, ko probdije noć Kadr, a vjernike i nada se nagradi od Allaha dželešanu, bit će mu oprošteni ranije grijesi i bit će mu primljena dova. Vrijeme kada je Arefat, na dan Arefata, 9. dana mjeseca Zulhidžeta, o tome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najbolja dova je dova na dan Arefata. A najbolja rečenica koju sam ja izgovorio, a i poslanici prije mene, je rečenica La ilaha illa Allahu, vahdahu la sharika leh, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Evo dvije stvari smo zapamtili. Za Lejletul Kadr vremenski, ali treba čekati Ramazan. Jer ne bi to, je li tako? Dan Arefata, 9. dan Zulhidžeta, to kada se obredi hađa i treba biti na Arefatu. A kako se izgodne i ugodinu sve više komplicira, vrlo je teško postići da budeš na Arefatu. Ali eto, opet, uglavnom ima vjeru. Broj 3, petkom, za vrijeme džume namaza. Za vrijeme džume namaza. O tome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, petkom ima jedan sahat u kome se dova prima. E sad, i ovo nije baš sigurno, jedni učenjaci kažu, odnosno većina učenjaka su na stanovištu da je to vrijeme dok se klanja džuma namaz. A može biti prije, a može biti i posle toga, petak je odabrano vrijeme. Broj 4. Cijeli mjesec Ramazan. Evo, sad vraćamo se ponovo. Ovo, pogledajte koliko je sad, nije jedan dan, nije jedna noć, nego cijeli mjesec Ramazan je otvoren za dovu. Je vrijeme u kome se dova prima, to je velika blagodat. Šta sam htio da kažem, spremao sam nekoliko noći, prije svega sebi savjeti drugima, posebno ovo vrijeme iftar. Nekada nas nekako brzina ili požurimo ili nekako, i onda nismo dovoljni proučili. Ima dova poslije iftara. Zahvalimo se Allahu dželešanu što nam je dao blagodat vode, hrane i ostalo. Ali ima i dova prije iftara.
ono svak sebi da prouči dobu. Ima univerzalno općenita Allahumma inni leke sumtu ve bike amentu ve alejke tevekkeltu ve ala rizqike eftart. Ovo je dova prilikom iftara. E onda tu još spomenut koji imaš želju. Zdravlje, rizq, uspjeh, oprost i već ko šta? Džennet. Džennet, ja džennet, dobro se rađe. E, u Ramazan, i on tu. E zato bi, još bi, kada smo kod ovoga, kod iftara, kada bi pokušali da razvijamo sad u solidarnost, da kažem da pustimo jedni drugi na miru, da ih ostavimo pred iftar, 5-10 minuta, da ne ometa, doći nazvat selam, ili i onda nek sam sjedi, će uči dobro. To je posebno vrijeme. A eto, gdje se sad analiziram, ono prošlo je, koliko je prošlo za Ramazana Šerifa, da li smo u tom vremenu za sebe činili dobro? Ili imamo iskresne nešto preći, nešto nam se desi, jel da? Evo, zato ovo sad još što je vremena, pred nama da gledamo da se malo... Trojici se dova prima. Kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, postaču, mazlumu i musafiru. A ovdje postaču na prvom mjestu. Postač je u posebno tom tretmanu. A posebno je vrijeme ovoga, vrijeme iftara. Zadnja trećina noći. Zadnja trećina svake noći općenito, pa tu padaju i ramazanske noći. To je vrijeme. Vabil ashari hum yastaghfirun, kako se kaže u Kur'an Kerim, kada Allah Đelešanu opisuje prave vjernike, i oni u tom predzoru vrijeme, zadnja trećina noći predzoru, čine istigfar, moli Allah Đelešanu za oprost. O tom imamo duži hadis šerif, ne mogu sad citirati, jer prošlo cijelo vrijeme, a želim da navedem sve ove situacije, još koliko imamo vremena. Kod svitanja zori, zora, kada se dijeli dan i noć, ima jedna nit, fejr, to je specifično vrijeme, ima ta jedna nit kojom se dijeli, završava se noć, a počinje dan, zora, pucanje zori, vrlo specifično vrijeme. Ko bi mogao u tom vremenu se pripremiti, okrenuti se prema kibli i otvoriti ruke prema nebu i onda čine dovu, to je ekstra vrijeme. I to je vrijeme mešhud. Inna Kur'an al-Fajr kane mešhuda. Učenje Kur'ana u tom vremenu ima svoje prisustvo, ima Ne bude čovjek nikad sam kad uči vjernik, kad uči u to vrijeme Kur'an. Zato je specifično, ja sam zapamtio stari ljudi, uglavnom držali su do toga. Pazite to vrijeme kada se dijeli noć i dan. Ekstra blagoslovljeno vrijeme. Kada se uči ezan, zato je nežno da se šuti, da se prati riječi. Kada se uči ezan kao poziv za neki namaz, to je automatski vrijeme u kome je se dova prima. I zato kad čujete da je u nekoj kući jezan kulu miflema je kul, recite riječi slične njone koje on ponavljajte za mujezinu. I onda tu ima i dova poslije jezana. Kada se uči ikamet, jezan i ikamet su to vrijeme da se može dova proučiti, prima se dova u to vrijeme. Poslije obavljenih namaza, sad bi se mogli otvoriti tu temu, ne može, trafila me zime. Završi se namaz sa selamom, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. I onda dova poslije toga, poslije obaveznih namaza. I onda
zaista je suvišno da bi sad neko mogao upitati je li bolje odmah pobjeći sa mjesta gdje se klanjalo ili bolje ostati još malo ko može. Jel tako, svi normalni, razumni, vjernici kažu o tome učenjaci da je bolje ostati, ko može normalno? Jel te? Znači ostati ući do, poslije, jer je to vrijeme kada poslije farz namaza dova se prima, poslije završeno upišava. Dalje, na seždi, kod učenja Kur'ana, kod pijenja vode zemzem, to je isto posebna prilika, neko ti donese zemzem, ili pak otišao tamo gdje izvire zemzem, i onda prilikom pijenja zemzema dovu da proučiš, dova se prima. Kada horu se oglašava, to je najava zori. Je tako? Usvitanje. To je blagoslovljeno vrijeme, jer kažu, ima u predajama, da horozovi svjedoči, vide nešto što insan ne može vidjeti. I oni se oglasi. I njihova vaktija je sigurna, precizna, ne može zakazati. Ko se na tu vaktiju oslanja. Jel horozovi zapjevao i možeš ustati klanjati sabah, to je početak. E, još dvije stvari, kada se muslimani okupe da uče zikr, skupi se nekoliko muslimana da zajednički veličaju Allaha dželešanu, da učestvuju u zikru, to isto vrijeme dovije primno, i kada pada kiša, spušta se Allaha dželešanu, milost, baš smo večeras bili svjedoci toga, tako i to pazite, u vrijeme iftara. Velika, velika Allaha dželešanu blagodat. Molim Allaha dželešanu da nas učini da budemo od onih koji će o ovim momentima voditi računa pa onda podići ruke u ovom blagoslovljenom mjesecu.